Kompanija Paragraf regionalni centar Kraljevo organizovala je danas u saradnji sa Državnim univerzitetom u Novom Pazaru besplatno savjetovanje za sve zainteresovane privrednike o pripremi finansijskog izveštaja za 2016. godinu. Pored toga, savjetovanje je obuhvatilo i predavanja vezana za poreske aktuelnosti i najavljene izmene. Kraj je još jedne poslovne godine, pa je interesovanje za savjetovanje kompanije Paragraf na temu podnošenja finansijskog izveštaja privuklo veliki broj privrednika iz Novog Pazara, Raške i Tutina. Slična predavanja ova kompanija organizuje u drugim regionima zemlje. Učesnici su se najviše zanimali za popise imovine i obaveza, izradu završnih računa i druge obaveze na kraju poslovne godine. Što se tiče ovo sad što je najviše zastupljeno, jesu završni računi. To je ono što svaki subjekat mora da podnese na kraju svoje poslovne godine, tako da je to najaktuelnije. Takođe, uvek što je aktuelno, što smo i u ranijem periodu takođe organizovali bili u Novom Pazaru, jesu, na primjer, pitanje javnih nabavki, koja je to uvek aktuelna tema. Tako da, znači, iz svih oblasti, svih tema uvek smo dostupni da pružimo ljudima informacije. Naime, do kraja godine promenit će se zakon o porezu na dodatu vrednost, kao i zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, a očekujemo da se i zakon o akcizama izmeni do kraja ove godine. Savjetovanje je organizovano potpuno besplatno, pa su mogli da učestvuju kako pretplatnici usluge kompanije Paragraf, kojih ima dosta u Novom Pazaru, tako i svi ostali zainteresovani privrednici i fizička lica.